Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić pozvao je danas verske lidere na zaštitu manastira i crkava Srpske pravoslavne crkve na Kosovu i Metohiji, koje su pod stalnom pretnjom onih koji ne veruju u civilizaciju i kulturno nasleđe. Vučić je u Astani na 4. kongresu lidera sveta i tradicionalnih religija ukazao da je Balkan, region u kojem se nalazi Srbija, raskršće na kojem se susreću mnoge vere. Predsednik Srbije je povodom pominjanja u Evropskom parlamentu mogućnosti rešenja za Kosovo razgraničenjem poručio da oni mogu da zaključuju šta žele, a da je naše da štitimo naše interese. Pokrajinska vlada je na današnjoj sednici kojom je predsedavao Igor Mirović usvojila informaciju o izgradnji magistralnog kanala kod Starih Banovaca, što će omogućiti navodnjavanje oko 22.000 hektara poljoprivrednog zemljišta u ovom delu Srema. Dopremanje vode iz Dunava do potoka Budovač, čiji projekat je uradio Institut za vodoprivredu Jaroslav Černi, podrazumeva izgradnju novo otvorenog kanala u dužini od 824 metara, a ukupna vrednost projekta iznosi preko 23 miliona dinara, saopštila je pokrajinska vlada. Poslanici Skupštine Srbije nastavili su raspravu o amandmanima na izmene i dopune zakona o zaštiti životne sredine. Beograd je u proteklih nekoliko godina pošumio preko 700 hektara površine, kaže ministar zaštite životne sredine Goran Trivan, i dodaje da je u toku konkursu iznosu od 40 miliona dinara za pošumljavanje opština i gradova i istakao da će se od 2019. godine ulagati još više sredstava, navodeći da je ovo samo pripremna godina. Za Staru Pazovu opredeljeno je 4,5 miliona dinara. Tri kobne nesreće koje su se juče dogodile na putevima u Srbiji izazvane su nepažnjom i kršenjem propisa. Pacijent NS, koji je juče teško povređen u saobraćajnoj nesreći kod Jagodine, preminuo je jutros u kliničko-bolničkom centru u Nišu, rečeno je Tanju Guto iz zdravstvenoj ustanovi. To je osma žrtva jučerašnjeg dvostrukog lančanog sudara na autoputu kod Jagodine. Magla je povod, ali ne i uzrok saobraćajnih nesreća, kažu stručnjaci. U zakonu jasno piše da prilikom vožnje treba držati bezbedno odstojanje od vozila ispred, bilo da se nalazi na autoputu ili lokalnim putevima, kaže Damir Okanović iz komiteta za bezbednost saobraćaja. Svake godine Svetski dan mentalnog zdravlja obeležava se 10. oktobra na inicijativu Svetske federacije za mentalno zdravlje, a procenjuje se da danas oko 450 miliona ljudi pati od mentalnih poremećaja i poremećaja ponašanja ili psihosocijalnih problema. Poetsko muzičko veče Zmaj Jovanje u okviru 9. oktobarskih dana solidarnosti sa starijim ljudima koji se obeležavaju pod sloganom Starima s ljubavlju održani su proteklog utorka u klubu za dnevni boravak u Staroj Pazovi. Ovog utorka s građanima trećeg doba družili su se pesnici Saveza književnika u Otadbini i Resijanju iz Novog Sada, među čijim članovima su i pesnici sa teritorije Staropazovačke opštine. Zmaj Jovanje je tema poetsko muzičke večeri održane u okviru 9. oktobarskih dana solidarnosti sa starijim ljudima. Organizator ove tradicionalne manifestacije Staropazovački centar za socijalni rad, a pomenuto poetsko muzičko veče samo je jedna od pet aktivnosti koje se održavaju tokom ovog meseca solidarnosti sa starijim ljudima. Već narednog utorka, 16. oktobra, u prostorijama kluba održat će se muzičko veče Makedonije u srcu, a građani trećeg doba uživaće i u nastupu dečijeg hora Svetosavsko zvonce, kao i u koncertu povodom 100-godišnjice završetka Velikog rata. 12. defile prijateljstva u cilju jačanja prijateljstva i razumevanja među ljudima i ljubavi prema sredini u kojoj žive održat će se sutra od 12 sati okupljanjem učesnika u gradskom parku i šetnjom ulicom Karađorđevom do centra grada, ulicom Svetosavskom do zgrade opštine i trga doktora Zorana Đinđića, gde će biti organizovan kulturno-umetnički program i posluženje za prisutne. Organizator ove manifestacije je Društvo za afirmaciju invalida Feniks i Udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Juče je u 78. godini života preminuo profesor magister Pavel Domonji, dugogodišnji kulturni, politički i društveni radnik iz Stare Pazove. Više decenije obavljao je brojne odgovorne funkcije u lokalnoj samoupravi i pokrajinskoj administraciji. Između ostalog bio je rukovodilac nekadašnjeg lokalnog SIZ-a za kulturu, a na pokrajinskom nivou je pred penzionisanjem bio i pokrajinski sekretar za nacionalne manjine. Sahrana Pavela Domonija obavit će se sutra u 13 sati na groblju u Staroj Pazovi. Utakmica C lige nacija između Crne Gore i Srbije igra se sutra od 20 sati i 45 minuta pod Goricom. Fudbalski savez Crne Gore je saopštio da nema karata u slobodnoj prodaji i da su sve ulaznice prodate putem trebovanja. Na stadionu će biti 10.700 navijača, a 750 karata je otišlo u ruke navijača Srbije. A odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove plasirali su se u četvrtfinale Kupa Srbije nakon što su sinoć na svom terenu pobedili Niš rezultatom 3:1. Iako se u igri Jedinstva osetio primetan zamor nakon iscrpljujuće utakmice odigrane u subotu protiv Crvene zvezde, uspeli su da nakon prvog izgubljenog seta konsoliduju svoju igru i osvoje naredna tri i tako se nađu u četvrtfinalu.
Sutra ujutru i prepodne magla, tokom dana pretežno sunčano i toplo, minimalno od 4 do 13, maksimalno dnevno od 21 do 25 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.